Učesnica elite Starleta Anelija Ahmić preko noći je postala jedna od glavnih tema medija celog regiona, budući da je još sa samim ulaskom u reality obelodanila da ju je suprug Asmin Durčić prevario sa Stanijom Dobrojević. Anelina podrška na njenom zvaničnom profilu na društvenoj mreži Instagram stalno iznosi dokaze, kako bi dokazala da je Ahmićeva iskrena. Ali isto tako, Asmin uzvraća svojim dokazima, pa publika reality više ne zna kome može da veruje i ko su iskreni. Sad se pojavila nova slika Asmina i Aneli sa rođendana njihove ćerke. Asmin tvrdi da je sa ženom prekinuo još prošle godine, ali na ovoj slici su vrlo bliski. 10.2.2023. Norin rođendan napisano je uz fotografiju koja je okačena.